Ja sam Emilija Šimšić. Ovo su najvažniji događaji. Uzbuna za vazdušnu opasnost u više ukrajinskih regiona. Moskva tvrdi da ruske trupe ostvaruju napredak na istoku fronta. Moskva kreće u osvetu, tvrde Ukrajinci i traže vojne avione. Ne, stiglo iz Amerike i Nemačke, Francuzi traže garancije. Ukrajinci se povukli iz Zaporožja, ali odbranili Ulgorod. Žestoke borbe u Donjeckoj oblasti. Dobro veče, gledate Nacionalni dnevnik, ja sam Tanja Rađenović. Sukob Rusije i Ukrajine ušao je u 342. dan. Ruska vojska polako napreduje na svim linijama fronta. Američki predsjednik odgovorio je ne na pitanje hoće li Vašington poslati borbene avione Ukrajini. Poljska je spremna da pošalje nekoliko svojih F-16, dok Francuska još razmišlja. Ukrajinske snage napustile su prvu liniju odbrane u Zaporoškoj oblasti i povukle se na napred pripremljene položaje druge i treće linije, tvrdi ruska vojska, koja sve više napreduje na istoku Ukrajine. Situacija na frontu je posebno teška u Donjeckoj oblasti i južnim pravcima, koje su, kako saopštava Kijev, pod stalnim ruskim jurišima. Najteža situacija i dalje u Bahmutu, gde se mesecima vode žestoke borbe. Tamošnji ukrajinski komandanti tvrde da borbe ne prestaju već mesecima i prijavljuju ogromne gubitke svojih bataljona. Izvori sa zapada Ukrajine Rusije sugerišu da Moskva isprema skoru novu ofanzivu. I Britansko ministarstvo odbrane objavilo je najnoviji izveštaj o situaciji u Ukrajini. U njemu se navodi kako su u poslednje tri dana ruske snage manje napade oko gradova Pavlijevka i Vuledar razvile u veći, koncentrisaniji napad ka Bahmutu. Ukrajina bi posle tenkova sada želela da dobije i zapadne borbene avione četvrte generacije, kao što je F-16. Upitan u Beloj kući hoće li Sjedinjene Države osigurati F-16 Ukrajini, američki predsednik je bio veoma kratak. Ne. Međutim, izgleda da su Francuska i Poljska spremne da prihvate takav zahtev Ukrajine, a Macron je rekao da po definiciji ništa nije isključeno kada je reč o vojnoj pomoći. Zavisi od zahteva koji se upućuju, a ne od glasina. Oni do sada nisu formulisani, ali svaki put kada dobijemo ove zahteve, razmatramo ih i gledamo šta mislimo da bi moglo da bude korisno, šta možemo da uradimo i u kom roku. Drugi kriterijum je da se uverimo da to neće dovesti do eskalacije, tako da oprema koju isporučujemo ne bude korišćena za udar na rusko tlo. Norveška će umeđu vremenu isporučiti tenkove Leopard 2 nemačke proizvodnje, što je premoguće, krajem marta. Norveška ima 36 ovih tenkova, ali se za sada ne precizira koliko će biti isporučeno u Ukrajini. Sjedinjene Američke Države poslale su i prvih 60 borbenih vozila pešadije Bradley u Ukrajinu. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. 342. dan rata u Ukrajini, uzbuna za vazdušnu opasnost čula se u više ukrajinskih regiona. Moskva tvrdi da ruske trupe ostvaruju napredak na frontu na istoku Ukrajine. Predsednik Brazila Lula da Silva izjavio je da je spreman da bude posrednik između predsednika Rusije i Ukrajine, Vladimira Putina i Volodimira Zelenskog, ako to bude potrebno. Ako mogu da pomognem, ja ću pomoći. Ako bude potrebno da budem posrednik na pregovorima o miru između Putina i Zelenskog, nema problema, izjavio je Lula. Predsednik Brazila je rekao da je potrebno da okupimo ljude koji će zbog svog uticaja biti poštovani za pregovaračkim stolom i uključimo ih u proces pregovora. Lula da Silva je predložio da se mirovni razgovori o Ukrajini održe u širokom međunarodnom formatu koji bi podsjećao na grupu G20. Rusija i Belorusija započele su obuku osoblja za zajedničko upravljanje svojim regionalnim snagama, saopštilo je Belorusko ministarstvo spoljnih poslova, navevši da će obuka trajati nedelju dana. Ovaj trening je deo priprema za zajedničke vežbe koje će Rusija i Belorusija održati u septembru, navodi se u saopštenju. Ukrajinske trupe napustile su prvu liniju odbrane u Zaporoškoj oblasti i povukle se na unapred pripremljene položaje druge i treće linije, izjavio je član glavnog saveta administracije Zaporoške oblasti Vladimir Rogov. Prema njegovim rečima, cilj ofanzivne operacije je postignut. Planovi ukrajinske armije da krene u ofanzivu u Zaporoškoj oblasti na neko vreme su osujećeni. Naša armija je oslobodila nove odbrambene linije, zauzela ih je i sada ima povoljniji taktički i strateški položaj na Zaporoškoj.
Zaporoškom frontu. Naša vojska uspela je da oslobodi i preuzme pod vatrenu ili operativnu kontrolu 9 naselja, naglasio je Rogov. On je dodao da su specijalne snage ukrajinske vojske tokom noći pokušale da se probiju do ruskih položaja u Zaporoškoj oblasti, ali je napad odbijen. Izvoz gasa ruskog Gazproma u Evropsku uniju preko Ukrajine dostigao je 951,4 miliona kubnih metara u prvih 30 dana januara, izveštava ruski poslovni list Vedomosti, pozivajući se na podatke Gazproma. U izveštaju se navodi da je Gazprom isporučivao između 41 i 43 miliona kubnih metara dnevno preko Ukrajine tokom druge polovine 2022. godine. Međutim, od 5. januara dnevne količine su počele naglo da opadaju, sa samo 24,4 miliona kubnih metara dnevno isporučenih do 19. januara. Vedomosti su objavile da je pad prvenstveno rezultat smanjene potražnje za ruskim gasom u Evropi usred neobično tople i vetrovite zime. Posle izjave nemačkog kancelara Olafa Scholza da njegova zemlja neće slati borbene avione u Ukrajini, slična poruka stiže iz Amerike. Dok Kijev traži od Zapada još naoružanja, američki predsjednik Joseph Biden poručuje da Washington neće slati borbene avione F-16. Zapadni mediji su objavili da grupa vojnih zvaničnika u tišini nagovara Pentagon da pošalje avione Kijevu. O tom pitanju oglasio se i Emmanuel Macron, koji ne isključuje mogućnost slanja borbenih aviona u Ukrajini, ali uz određene uslove. Uslovi su da ta oprema ne dovede do eskalacije tenzija, kao i da oprema ne bude korišćena za udar na rusko tlo. Podrazumeva se i da isporuka ne bi trebalo da ugrozi kapacitete francuske vojske. Kijev će uskoro u prvom talasu dobiti između 120 i 140 zapadnih tenkova od koalicije 12 zemalja, izjavio je ministar inostranih poslova Ukrajine Dmitro Kuleba. On je objasnio da Ukrajina radi u dva pravca. Želi da uključi nove zemlje u koaliciju koja ih snabdeva i istovremeno da dobiju još tenkova od zemalja koje su im već pomogle. Umeđu vremenu, na teritoriji cele Ukrajine ponovo je objavljena uzbuna za vazdušnu opasnost. Moskva tvrdi da ruske trupe ostvaruju postepen napredak na frontu na istoku Ukrajine. Ukrajinske trupe napustile su prvu liniju odbrane u Zaporoškoj oblasti i povukle se na unapred pripremljene položaje druge i treće linije. Ukrajinsko ministarstvo spoljnih poslova kritikovalo je hrvatskog predsjednika Zorana Milanovića jer je rekao da se Krim nikada neće vratiti pod ukrajinsku kontrolu. Smatramo neprihvatljivim izjave predsjednika Hrvatske koje su zapravo dovele u sumnju teritorijalni integritet Ukrajine, napisao na Facebooku portparol Ukrajinskog ministarstva spoljnih poslova Oleg Nikolenko. Predsjednik Brazila Lula da Silva spreman je, kako kaže, da bude posrednik između ruskog i ukrajinskog predsjednika. Ako mogu da pomognem, ja ću pomoći. Ako bude potrebno da budem posrednik na pregovorima o miru između Putina i Zelenskog, nema problema. Da Silva je poručio da je Brazil zemlja mira i da nije zainteresovana da isporučuje municiju koja bi bila korišćena u rusko-ukrajinskom sukobu. Moskva tvrdi da ruske trupe ostvaruju postepen napredak na istoku fronta u Ukrajini. Kijev je odgovorio da je uspešno odbijen napad na Ugledar. Situacija na frontu posebno je teška u Donjeckoj oblasti i južnim pravcima, kako je saopštio Kijev, pod stalnim ruskim jurišima. Iako ratna dejstva još nisu završena, priča se uveliko o posleratnoj obnovi. Ukrajinski predsjednik zahvalio je danskoj vladi što je pokazala spremnost da pomogne Ukrajini. Sa premijerkom Fredriksen sam obišao prvo Nikolajeva, nakon toga Odesu. Detaljno smo razgovarali o odbrambenoj strategiji Ukrajine, o tome šta nam može pomoći da oslobodimo svoju teritoriju, naš jug i istok. Bilo je i razgovora o obnovi naše zemlje. Nikolajev je grad čijom je rekonstrukcijom Danska preuzela pokroviteljstvo. Potrebni su projekti u energetskom sektoru, infrastrukturi, socijalnoj sferi, proizvodnji. Posebno osjetljivo pitanje za Nikolajev je prečišćavanje vode i uspostavljanje normalnog vodosnabdevanja koje su ruski okupatori uništili. Dok se u Ukrajini vode razgovori o rekonstrukciji kompletne infrastrukture, nastavljaju se pregovori za slanje oružja toj zemlji. Tenkovi Kijevu će stići i od Norveške, ali i od Poljske, što je Kremlj žestoko optužio. Veoma je tužno što u ovim okolnostima lideri velikih evropskih zemalja, nažalost, ne uspevaju da uklone ekstremističke predstavnike. Što se tiče potencijalnog daljeg povećanja učešća Zapada u sukobu, očigledno je da se povećanje dešava. Mi to uzimamo u obzir.
ponavljamo, to neće pomoći da se promeni tok događaja. Šef NATO-a Jens Stoltenberg i japanski premijer Fumio Kishida dogovorili su se da će ojačati veze, rekavši da su ruska invazija na Ukrajinu i njena sve veća vojna saradnja sa Kinom stvorili najnapetije bezbednosno okruženje od Drugog svetskog rata. Predsjednik Sjedinjenih američkih država Joseph Biden izjavio je da Vašington neće slati borbene avione F-16 u Ukrajini. Dodao je i da će posjetiti Poljsku, ali da se i dalje ne zna kada. Holandija je saglasna sa tom politikom, a tamošnji premijer je izjavio da bi preduzimanje takvog koraka bila velika prekretnica. Veoma je važno da nastavimo da podržavamo Ukrajinu i da nam ona govori šta je ono što joj je potrebno u ovom ratu. Holandija će gledati šta je ono što mi možemo da uradimo. Nemamo tenkove Leopard 2, iznajmljujemo ih. Rekli smo da ukoliko su oni rešenje, da smo spremni da ih kupimo i prosledimo dalje. O svemu tome ćemo razgovarati sa Nemačkom. Britanski ministar odbrane Ben Wallace izjavio da će tenkovi Challenger, koje je London obećao Kijevu, biti na liniji fronta pre leta, ali bez preciziranog datuma isporuke. Prošle nedelje britanske vlasti saopštile su da je plan da tenkovi stignu u Ukrajinu do kraja marta.